U Atini su u januaru 2020. pred suprugama i decom u restoranu ubijeni Igor Dedović i Stevan Stamatović. Alan Kožar i Damir Hadžić ubijeni su u julu iste godine na Krfu. Sva četvorica bili su prema policijskim evidencijama visoko pozicionirani pripadnici Škaljarskog klana. O tome ko su izvršioci ova dva dvostruka ubistva, u sudnici specijalnog suda pričali su svedoci okrivljeni u postupku protiv klana Veljka Belivuka. Sada su oba slučaja rešena podnošenjem krivične prijeve, na kojoj je ukupno 18 osoba. Uhapšeno ih je 10, i to u akciji koja je pod nazivom Vertikala sprovedena u Srbiji, Grčkoj i Španiji. Nakon višegodišnje istrage i intenzivnog operativnog zajedničkog rada s Evropolom, slobode su lišena sledeća lica. Milinko Brašnjević, Dušan Jovanović Giba, Dragan Tomić, zvani Vojnik, Vladimir Vojnović, Slobodan Vujačić, Vladimir Mandić, Nataša Dedić, Rade Stojićević i Abaz Rabi. Organizatori navedene organizovane kriminalne grupe su Radoje Zvicer, Darko Šarić i Veljko Belivuk. Krivična prijava pored njih obuhvata i Ratka Živkovića zvanog Zemo, Milovana Zdravkovića zvani Teg i druga lica. Jedan deo ove grupe odgovaraće za ubistvo na Krfu, drugi deo će odgovarati za ubistvo u Atini, ali je to jedna ista organizovana kriminalna grupa koja ima isto vođstvo. Darko Šarić je u vreme ovih ubistava bio u pritvoru u posebnoj jedinici u specijalnom sudu. Zvicer je bio na slobodi. U maju te godine ranjen je u Ukrajini, nakon čega se vratio u Crnu Goru. Belivuk je bio na čelu navijačke grupe Principi. Ovo je prva istraga u kojoj su ova trojica zajedno osumnjičeni. Dokazi protiv njih su Skype poruke, ali su, kako kaže načelnik SB Poka, obezbeđeni i drugi dokazi. Darko Šarić i Veljko Belivuk su već u pritvoru pod drugim optužbama, a Radoje Zvicer, vođa Kavačkog klana, je u bekstvu. O tome da li je srpska policija na tragu odbeglom Zviceru, predstavnici MUP-a kažu da su u pitanju operativni podaci koji nisu za javnost. Danas su saopštili da je jedan od izvršilaca ubistva u Atini uhapšen u Španiji. Reč je o Milinku Brašnjeviću, kome se nakon zločina u Atini izgubio svaki trag. Čak se posle otkrivenog ubistva njegovog saučesnika Ljubomira Lajinovića postavljalo pitanje da li je živ. Više godina smo mi radili operativno na ovom predmetu i imali smo saznanja da Milinko Brašnjević nije ubijen, da je živ, i duži period smo ga pratili u Republici Španiji i juče odlučili da ga lišimo slobode. Za krivično delo, teško ubistvo koje se osumnjičenima stavlja na teret, preti i kazna doživotnog zatvora.